Proteklog vikenda završeno je doigravanje kroz play-off i play-out fazu Prve lige Srbije za fudbalere. Plasman u Superligu Srbije izborile su ekipe TSC-a i Javora, koje su preliminarnu fazu završile na prva dva mesta na tabeli. Ostalo je da se odigraju utakmice baraža Prve lige Srbije za još jedno preostalo mesto u Superligi. Za upražnjeno mesto u višem rangu takmičenja borit će se ekipe Inđije, Radničkog 1923, Metalca i Zlatibora.